uvaženi korisnici projekata, predstavnici medija, dame i gospodo. Zadovoljstvo mi je da vas pozdravim na današnjem događaju koji je organizovan u cilju predstavljanja uspješnih projekata odabranih za finansiranje iz drugog poziva programa prekogranične saradnje Crna Gora-Kosovo. Kao što ste upoznati, drugi poziv za dostavljanje predloga projekata u iznosu od 2,04 miliona eura raspisan je u januaru 2019. godine. U okviru drugog poziva Ministarstvu financija i socijalnog staranja dostavljeno je 39 projektnih predloga, ukupne vrijednosti od preko 11 miliona eura. Kao najrelevantnije za postizanje programskih ciljeva, odabrali smo 6 projekata koji su predloženi za finansiranje iz bespovratnih sredstava. Ukupna vrijednost dodijeljenih sredstava iznosi 2 miliona i 17,5 hiljada eura, tako da smo obezbijedili da iskoristimo 98% dostupnih sredstava kroz ovaj drugi poziv. Na nivou cijelog programa, čija je vrijednost 7,6 miliona eura, do sada je kroz prvi i drugi poziv dodijeljeno preko 4 miliona eura i podrške za projekte u oblastima zapošljavanja, socijalne inkluzije, zaštite životne sredine i unapređenja turizma, kulturnog i prirodnog nasljeđa. Također moram da istaknem da su dosadašnji projekti i pozivi rezultirali formiranjem značajnog broja partnerstava između državnih organa, javnih ustanova, opština i organizacija civilnog društva iz obje zemlje korisnice programa. Imajući u vidu da je potrebno obezbijediti da se realizacija odabranih projekata nastavi uspješno i da program ostvari svoj puni potencijal, u saradnji sa zajedničkim tehničkim sekretarijatom krajem 2020. godine organizovali smo seminare za korisnike i to na temu uspješnosti sprovođenja projekata, procedura javnih nabavki, izvještavanju i vidljivosti EU podrške. Tehnička pomoć projektima nastavit će se i u narednom periodu. Kako bi svim zainteresovanim organizacijama pružili priliku da postanu korisnici IPA sredstava koja su dostupna u okviru ovog programa i na taj način doprinesu postizanju programskih ciljeva zajedno sa partnerima sa Kosova, već smo otpočeli pripremu trećeg poziva, čije je raspisivanje planirano za kraj marta ove godine. U svojstvu ugovornog tijela želimo da izrazimo punu spremnost za saradnju i napređenje partnerstva sa korisnicima bespovratnih sredstava, imajući u vidu naš zajednički cilj, a to je bolja iskorišćenost dostupne predpristupne podrške Evropske unije i doprinos poboljšanju kvaliteta života stanovništva u prekograničnim područjima. Koristim priliku da se zahvalim svim partnerima na uspješnoj saradnji u ovom procesu i na kraju želim da čestitam svim korisnicima grantova, poželim uspješan rad i radujem se našoj intenzivnoj saradnji tokom sprovođenja projekata.